Srpski teniser Novak Đoković neće igrati u Tokiju i Pekingu. Novak Đoković je pobedio Albuta na startu US Open-a i to prilično lako, rezultatom 3-0 u setovima i plasirao se u narednu rundu takmičenja u Njujorku. Tokom trajanja ovog turnira stigle informacije da Novak Đoković neće učestvovati na dva velika turnira. Objavljena je lista učesnika za turnire u Pekingu i Tokiju koji se održavaju od 23. septembra. Na njoj od top 10 tenisera nema samo Novaka Đokovića.